إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا لينذر من كان حيًّا ويحق القول على الكافرين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Neizmjerna hvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, gospodaru sudnjega dana. Samo njega obožavamo i samo njemu na srždu padamo. Salavat i selam donosimo na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda, na njegovu časnu porodicu, na ashabe i na sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Amin ya rabbel alamin. Drage poštovana braćo, kaže uzvišeni Allah u Kur'anu Kerimu u suri Ali Imran: Ovi koji vjerujete, ovi koji vjerujete, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i nikako drugačije ne umirite osim kao pravi muslimani, kao oni koji su se potpuno predali i pokorili uzvišenom Allahu. Drage poštovana braćo, živimo u vremenu gdje se brzo zaboravi Allah subhanahu wa ta'ala, gdje se brzo zaboravi učenje Kur'ana, gdje se brzo zaboravi sudnji dan, gdje se brzo zaboravi džehennem. Dženeta se setimo, ali džehennem nešto brzo zaboravimo. I živimo u vremenu kada često i brzo zaboravimo smrt. Mnogi će danas kazat: pa dobro, efendija, danas smo na odmor, došli smo malo da se odmorimo od onih naših svakodnevnica, došli smo da nam bude malo lijepo, ne moraš baš od smrti da govoriš. Ali uzvišeni Allah na nekoliko mjesta u Kur'anu kaže: Kullu nefsin dha'iqatul maut. Svako živo biće će okusiti smrt. Također kaže uzvišeni Allah: Kullu nefsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Svako živo biće će okusiti smrt, a zatim ćete se Allahu vratiti. Kada se čovjek sjeća smrti, to mu ne da puno da zaluta, to mu ne da da zaboravi zbog čega je na ovom dunjaluku, pa ga tera da se malo obračunava prije onog obračuna koji je glavni, koji slijedi nakon smrti. Da ne bih puno dulio, hadis koji nam prenosi Bera ibn Azib, koji govori o smrti i onome što slijedi nakon smrti, koji bi trebali svi mi da znamo na pamet i često da ga ponavljamo i sami sa sobom i sa svojom porodicom i u društvu. Zbog čega? Zato što nosi puno lijepih poruka i govori o glavnim stvarima na koje čovjek treba da pazi dok je živ. Kaže Bera ibn Azib: jedne prilike smo bili na dženazi sa Allahovim poslanikom sallallahu alaihi wa sallam, preselio je jedan od ensarija. Kaže, nakon što smo ga spustili u mezar, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam se okrenuo prema kibli, seo pored njega, a u ruci imao štap. Kaže, pa bi često udarao u zemlju štapom i podizao bi gore pogled prema nebu i spuštao bi ga. Kaže, a nakon toga je rekao: utječite se Allahu od kaburskih iskušenja. I to je ponovio tri puta. Tražite zaštitu kod Allaha od kaburskih kazni iskušenja. A zatim je sam proučio dovu: Allahu moj, zaštiti me od kaburske kazne i iskušenja. Dalje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: kada vjernik preseli ili kada bude onaj smrtni čas, kaže, dolaze mu dva meleka. Pazite, vjernik kad preseli, dolaze mu dva meleka,
u izuzetno bijeloj i lijepoj odjeći, od njih se prostire ili širi jako lijep miris i nose sa sobom ogrtače ili haljinu ili odjeću džennetsku. Kaže, toliko se približe ta dva meleka da može ovaj vjernik da ih vidi. Nakon toga dolazi melek smrti i sjedne mu pored glave. I kaže, o ti dušo smirena, izađi. Allah je tobom zadovoljan. Kaže, pa će vjernička duša, i pazite mnogo da ove detalje, pa će vjernička duša izaći, kao što ono iz posude, kap počne da se sliva, kad hoćeš da ispustiš ono, da izađe sve ono, kaže, pa se sliva polako, dok ne kane sama. Tako će lahko, pazite, to su smrtne muke svakako i nikoga neće zaobići, ali od tih svih smrtnih muka, vjerniku će da bude najlakše. Kaže, pa će tako da mu izađe duša. I prije toga, kada su bili, prije nego što je počeo poslanik priču o izlasku duše vjerničke, kaže, kad su bili oko mezara, svi su sjeli sa poslanikom i svi su šutjeli i niko se nije pomerao, kaže, kao da su nam ptice na glavi. A vi dobro danas uzmite pouku kako se mi danas ponašamo na našim dženazama. O čemu, pazite, mi pričamo, ali o čemu pričamo, to je posebno za čuđenje. O čemu mi pričamo, razgovaramo i smijemo se, a niko ne plače kad smo na dženazi. A sahabi poslanik, kaže, plako bi toliko da mu se natopi brada i svi oko njega, kaže, zbog toga bi i plakali. Nakon toga, kad izađe duša vjernička, ovi meleci je preuzimaju. Kaže, preuzimaju je lijepo, oblače je u ove lijepe haline i krenu da je nose u nebo. To je ono period kada mi spremamo dženazu, lijepimo plakate i spremamo i ono kad smo mi u najvišem, kada se ono pogodi onaj prvi trenutak. Nakon toga, kaže Allah poslanik, kada god meleci prođu sa tom dušom pored drugih meleka, ti meleci pitaju, ko je ova duša? Kaže, kažu meleci koji nose, ovo je taj i taj, pa ga spomenu po najljepšim imenima kojim je bio nazivan ili kojim su ga zvali na dunjaluku. Pa dok ne dođe do prvog neba, pa upitaju čuvari prvog neba, ko je taj i taj? Kaže, pa mu se kaže, to je taj i taj, pa mu se otvore vrata, prva vrata ili vrata prvog neba ili našeg zemaljskog neba, dok ne stigne do sedmog neba. Tada uzvišeni Allah kaže, upišite moje groba u knjigu velikana. Kaže, a ja sam propisao svima smrt i neka se vrati moj rob u zemlju, jer ja sam iz nje stvorio, iz nje se su rodili i u nju se umiru, u nju se vraćaju. Kaže, pa kada bude vraćen u mezar, kaže, on čuje, vjernička duša čuje ono kad tada se već završi ukop, kaže, vjernička duša čuje ono kada ljudi odlaze sa groba, čuju ono korake odlaska sa groba. Tada mu dolaze Munker i Nekir, dva meleka koja ispituju i postavljaju mnogo dobro poznata pitanja. Ko je tvoj gospodar? Koja je tvoja vjera i ko je bio Muhammed ili ko je bio tvoj poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Kaže, vjernik će da odgovori, moj gospodar je Allah, moja vjera je Islam, a moj poslanik je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa će da se kaže, istinu je rekao moj rob. Pa će poslije toga da vidi čovjeka, to jest meleka u liku čovjeka, jako lijepog izgleda, bijele odjeće, lijepog mirisa. Kaže njemu, raduj se, taj čovjek kaže vjerničkoj duši, raduj se, danas je ti pobjedio. Pa da kaže, Allah te nagradio što si me ovako obradovao. Kaže, ko si ti? Ja sam ono tvoje dobro djelo koje si ti radio na dunjaluku. Kaže, nakon toga Allah Dželešanu će da mu pokaže mjesto u džehennemu i mjesto u džennetu. Kaže, Allah ti je ovo mjesto u džehennemu zamijenio sa mjestom u džennetu. Kaže, pa kada vjernik vidi blagodati koje mu je Allah spremio u džennet,
Kaže, gospodaru, ubrzaj sudnji dan. Gospodaru, daj da prođe što prije sudnji, da prođe vrijeme, da dođe sudnji dan. Zbog lepota i blagodati koje ga čekaju. To je vjernička duša. To je ono što će vjernika da sačeka od blagodati, od uvažavanja, od meleka i od gospodara svih svjetova. Što se tiče nevjerničke duše ili, kako se kaže u predaji, grešničke duše, sasvim suprotno. Iste situacije ili slične, ali drugačiji govor, drugačiji postupci. Kada preseli, kaže Allahoposlanik, kada preseli grešnička ili nevjernička duša, dođu mu meleci sa jako ružnim izgledom, ili opisuje se da će da, kaže, kad čovjek vidi, vidit će da ne dolaze sa hajrom, s dobrom, crni i nose odjeću koja smrdi. Pa kad ih vidi, već će mu biti jasno da je u velikom problemu. Pa će da dođe melek smrti pored njegove glave i uzet će mu dušu. Onako, pazite, onako, kaže, kako to nevjernička ili grešnička duša izlazi. Kaže, kada se užarena šipka, metalna šipka, protne kroz vlažnu vunu, kidat će mu se i nervi i živci i vene. I nervi i vene. I kada će mu melek smrti, izađi o ti pogana dušo. Allah je srdit na tebe. Allah je ljut na tebe zbog tvojih postupaka. Nakon toga će da ga uzmu ove meleci i da ga odenu u tu ružnu odjeću, u tu smrdljivu odjeću. Kada god budu prolazili pored skupine meleka, pitaće ko je to, oni će ga nazivati po najružnijim imenima kojima su ga nazivali na dunjaluku. Nakon toga hoće da prođe u nebesa. Kod prvog neba neće mu se da prođe, nego će se vratiti. Pa će mu se kazati, Allah poslanik je citirao hadis, la tufattahu lahum abwab as-sama wa la yadkhuluna al-janna hatta yalija al-jamal fi sam al-khiyat. Kaže, niti će proći nebeska vrata, niti će ući u džennet onoliko koliko može kamila da uđe kroz iglene uši. Dakle, nemoguće je takvom insanu da uđe u džennet. Nakon toga se vraća, spušta se u, kaže uzvišeni Allah tada, prije toga, kaže, upišite mojeg roba u knjigu pokvarenih, pa će se vratiti. Nakon toga dolaze meleci koji ispituju. Pazite, meleci koji ispituju, pitaće ga, ko je tvoj gospodar, koja je tvoja vjera i ko je tvoj poslanik, ili ko je taj čovjek koji je bio poslan vama. Mnogi se danas zavaravaju, pa kažu, to su laka pitanja. Ta pitanja znamo od malena, ali neće uspjeti da odgovori na ova pitanja osim onaj koji bude radio shodno tim pitanjima ili ono što zapravo traže od tebe ta pitanja. Čak neki uzmu kvitice pa napišu odgovore, misle da prevare Allaha Dželešanu, pa stave pored glave u ćefine onome koji je preselio, kaže da može da se seti, da može da pročita, a to mu neće ni pomoći, nikad mu to neće pomoći. Kada ga bude pitao ko je tvoj gospodar, on će kazati, ne znam, ko je ili koja je tvoja vera, ne znam, ko je tvoj poslanik ili ko je taj čovjek, ne znam, čuo sam da govore o njemu. Čuo si, ali nisi radio po tome. Zatim će mu doći, nakon toga, doći će mu melek koji nema osjećaja. Kako spominje u hadisu, ne vidi i ne čuje. Gluh, nijem i slijep. I sa sobom će imat jednu motku metalnu, koju kada udari planinu, pretvori je u prah. Toliko mu je Allah dao snagu, kada udari planinu, planina je pretvorena u prah. Pa će udarit ovog griješnika tako jako da će ga pretvoriti u prah. Pa će ga Allah opet povratiti u prvobitno stanje, opet će ga oživjeti, pa će ga opet udariti, pa će on toliko da jauče. Kaže, svi će da ga čuju osim ljudi i džina. To njegovo jaukanje i tu njegovu bol će svi da čuju osim ljudi
i džina. Nakon toga, kada je sve ovo prošao, Allah mu pokazuje mjesto u džehennem. Nakon sve ove muke koju je imao, Allah mu pokazuje mjesto u džehennem, pa kada nevjernik ili grešnik vidi to mjesto i te strahobe, kaže: gospodaru, odgodi sudnji dan. Gospodaru, nemoj da dolazi sudnji dan, jer kad dođe sudnji dan, teško meni. Braćo moja, puno se zavaravamo oko toga da imamo i da imamo što više i da prošetamo i da odmorimo i da bi da malo uživamo i da bi da odmorimo od ove gužve i od ovih vrućina i od svega ovoga, ali bilo bi bolje da razmišljamo kao što je razmišljao imam Šu'be ibn Ajjaš. Kada je bio na samrti, njegova sestra je vidjela da je u smrtnim mukama, pa je zaplakala od tog prizora što je vidjela. Kaže: o sestro moja, šta ti je zaplakalo? Zbog čega plačeš? Kaže: vidiš i onaj čošak od sobe, pazite dobro, vidiš i onaj čošak od sobe. Kaže: ja sam u tom čošku proučio 18.000 hatmi. 18.000 puta je u toku svojeg života do pred smrt proučio Kur'an cio. I onda ovaj čovjek ima s čim da ode s ovog dunjaluka. Ima nešto kvalitetno da ponese sa sobom u kaburu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam pomogne da ne budemo nemarni. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam pomogne da radimo dobra djela s kojima će Allah biti zadovoljan. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas se smiluje i da nas sve milošću vede u džennet. Amin. Rabbil alamin.